Broj krivičnih djela u Republici Srpskoj u prvih šest mjeseci ove godine povećan je za 7,3% u odnosu na isti period prošle godine. Za 5,9% povećan je i broj rasvjetljenih krivičnih djela. Saopšteno je nakon proširenog kolegijuma ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske. Kako je navedeno, u porastu su i krivična djela sa obilježjem korupcije i sa pričinjenom materijalnom štetom od skoro 22 miliona maraka. Govoreći o migrantskoj krizi u BiH, resorni ministar Dragan Lukač rekao je da Srpska nema problema sa migrantima, navodeći da su vlasti Srpske donijele dobru odluku da se na njenoj teritoriji ne dozvoli uspostavljanje migrantskih kampova. Evidentirano je 4040 migranata, što je za 19,2% manje u odnosu na isti period 2020. godine. Policija Republike Srpske je na teritoriji Republike Srpske privela 17.000 migranata. A evo do sada, u ovoj godini, taj broj je 4040 lica. Ali ipak možemo da konstatujemo da to nije toliko primjetno iz razloga što policija radi efikasno svoj posao i ne dozvoljavam da napravi bilo kakav prekršaj ili krivično djelo. Govoreći o broju krivičnih djela u prvih šest mjeseci, ministar je istakao da je njihov broj povećan za 7,3% u odnosu na prošlu godinu, ali da je to bilo i za očekivati s obzirom na to da je lani zbog pandemije u nekoliko navrata bio policijski čas. U prvoj polovini 2021. godine Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske nadležnim tužilaštvima podnijelo 2877 izvještaja protiv 3002 lica zbog osnova sumnje da su počinili 3425 krivičnih djela. Pune ruke posla policija Srpske imala sa nesavjesnim vozačima koji su činili brojne prekršaje i to 37,2% više u odnosu na isti period 2020. godine. Oni najteži i dalje su vožnja pod uticajem alkohola. Jul i avgust crni su mjeseci na putevima Srpske kada je zabilježen najveći broj poginulih lica. Mi smo imali, ajde da kažemo, malo pogoršanje u oblasti bezbednosti saobraćaja i zbog toga smo počeli da primjenjujemo malo restriktivnije mjere. Veći broj pripadnika na ulici, veće su kontrole i samim tim su i veće rezultati u pogledu kontrole i broja isključenih vozača iz saobraćaja. Kostrešević istakao da policija intenzivno radi na svim nerješenim ubistvima, te da su u ovom periodu evidentirane i tri organizovane kriminalne grupe u vezi sa zloupotrebama opojnih droga, neovlaštenim prometom oružja, vojne opreme, krijumčarenja i drugo.